Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ja sam Ivana Popović, a ovo su najvažnije vesti dana. Jutros na deonici puta Stara Pazova-Golubinci dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali kombi i putničko vozilo. Prema našim saznanjima u nezgodi je povređeno tri lica koja su zadobila teške telesne povrede, opasne po život. Dva lica su prevezena u KBC Bežanijska Kosa, a treće lice u urgentni centar. Uviđene licu mesta izvršilo je nadležno tužilaštvo, a uzrok nezgode se utvrđuje. Reč je o kobnoj krivini na kojoj su se godinama već dešavale teške saobraćajne nezgode. Akcijom operativaca policijske stanice u Staroj Pazovi uhapšen je OM iz Nove Pazove jer je u prostorijama koje koristi pronađena veća količina oružja i municije. Policija je pronašla dve automatske puške, tri okvira za automatsku pušku, automatski pištolj Škorpion, pištolj marke Gap Gear T-37, pištolj RG-9, bajonet za automatsku pušku, dve ručne ofanzivne i tri defanzivne bombe, kao i 205 komada municije različitog kalibra. OM je osumnjičen za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i stavljanje u promet oružja i eksplozivnih materija i uz krivičnu prijavu priveden je Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, gde mu je određen pritvor od 30 dana. Policija u Rumi otkrila je u iznajmljenom ugostiteljskom objektu na području Pećinaca nelegalnu sportsku kladionicu bez potrebnog rešenja Ministarstva finansija, Uprave za igru na sreću za odobrenje priređivanja igara na sreću. Policija je privremeno oduzela tri aparata sa jednostrukim ulogom, računar, štampač za sportske etikete i sportske liste za klađenje. Protiv 25-godišnjeg vlasnika oduzete opreme biće podneta krivična prijava za krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću nadležnom tužilaštvu. Evropski komesar Johannes Hahn nenajavljeno je danas u oči planirane posete Prištini doputovao u Beograd, razgovarao više od dva sata sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i produžio za Prištinu, gde će, kako je najavio na Twitteru, tražiti ukidanje taksi na robu iz Srbije. Predsednik Vučić upozorio je Hahna na moguće posledice neodgovornog poteza Prištine o povećanju taksi na srpsku robu, što može voditi punoj destabilizaciji regiona. Ministar finansija Srbije Siniša Mali kaže da će prioritet u narednom periodu biti dalji pad nezaposlenosti koja je, kako ističe, sada na istorijskom minimumu, iznosi 11,3%. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, nezaposlenost u Srbiji u trećem kvartalu iznosila 11,3%, dok je stopa zaposlenosti u istom periodu iznosila 49,2%, a u poslednje četiri godine zaposleno je 370.000 ljudi. Prioritet će biti i povećanje plata u Srbiji, najavljuje Mali. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović potvrdio je danas da će budžet autonomne pokrajine Vojvodine biti usvojen 10. decembra i to pre isteka zakonskog roka. To govori da vodimo odgovornu politiku, ne samo fiskalnu, jer se rokovi moraju poštovati pre svega zbog građana. Za 2019. godinu smo planirali budžet od 74,2 milijarde dinara, što je približno 13 milijarda više nego u vreme prethodne administracije, naglasio je Mirović. On je dodao da će najveći deo sredstava, pored ulaganja u infrastrukturu i zdravstvo, otići na podsticaje u privredi i poljoprivredi. Đaci, studenti i zaposleni iz Stare Pazove najčešći su putnici koji putuju ka Beogradu i Novom Sadu, a put do škole, fakulteta ili posla predstavlja značajan trošak za kućni budžet. Putnici koji do dva najveća grada u Srbiji idu vozom u jednom pravcu treba da izdvoje od 185 do 360 dinara. Cena autobuske karte takođe u jednom pravcu do Beograda košta od 290 do 340 dinara, odnosno do Novog Sada od 350 do 470 dinara. Oni koji putuju sopstvenim automobilom do Beograda moraju sipati goriva za minimum 500 dinara u proseku, odnosno 800 dinara do Novog Sada, dok prevoz taksijem u jednom pravcu do Beograda košta oko 2.500 dinara, odnosno do Novog Sada 3.000 dinara. Zaključak je da je najjeftiniji prevoz vozom, dok je najbrži način sopstveni automobil. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Staropazovačkim domom zdravlja danas je nizom aktivnosti obeležio Svetski dan borbe protiv side. Pored projekcije filma, srednjoškolcima je podeljen i edukativni materijal i prezervativi uz razgovor sa stručnim licima.
Prema zvanično dostupnim podacima u Srbiji trenutno živi 2562 osobe inficirane HIV-om, a procenjuje se da u našoj zemlji još oko 500 do 1000 osoba ne zna da je inficirano. U Staropazovačkoj opštini registrovano je 22 osobe od 1985. godine, a u ovoj godini registrovano je 3 HIV pozitivne osobe. Tradicionalna manifestacija Brankovi dani održana je u Novim Banovcima u Domu kulture. Gosti Novobanovačkom kudu Branko Radičević bili su gosti iz Mola, Inđije i Stare Pazove. Na repertuaru je i ove godine bio šarolik i raznovrstan program koji su izveli deca i omladina uzrasta od 7 do 25 godina. Cilj ove manifestacije je očuvanje srpske kulture i tradicije kao i kulture drugih naroda koji žive u Srbiji. 5 godina od obnavljanja kulturno-umetničkog društva Izvor iz Starih Banovaca proslavljeno je prvim solističkim koncertom ovog kuda u Starobanovačkom domu kulture. Učestvovalo je 70 članova folklora, od dečijeg ansambla do veterana, puštan je i kratak film o istoriji kuda. Na kraju koncerta uručene su zahvalnice svima onima koji su doprineli i potpomogli radu ovog kuda. Juče je u Vojki u domaćinstvu Miroslava Oprijana održana treća po redu izložba specijalka patuljaste kokinkine. Na izložbi su posetioci mogli videti 17 od 26 boja koliko postoji u svetu kod ove živine. Izložbi je prisustvovao i predsjednik Asocijacije odgajivača sitnih životinja u Srbiji Sandar Đorđević, koji podržava i ovakve inicijative u popularisanju ovog hobija. U derbi utakmici 11. kola odbojkašice Jedinstva su na svom terenu savladale Crvenu zvezdu sa 3-2 u setovima. Iako su dva puta morale da jure rezultat, na kraju su uspele da reše meč u svoju korist i upišu bitnu pobedu. Odbojkaši Jedinstva s druge strane su u Beogradu izgubili od Crvene zvezde sa 3-2 u setovima, iako su imali prednost od 2-1 u setovima. Sutra nas očekuje oblačno vreme mestimično sa kišom. Posle podne prestanak padavina prvo na severu i zapadu. Vetar slab i umeren, jugoistočni od sredine dana u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 8 do 12 stepeni. Pratili ste vesti za 3. decembar, ostanite na programu Radio Televizije Stara Pazova.